Dobro večer, želim uvaženi gledaoci, pratite Pljevaljsku hroniku za utorak 25. oktobar. Na samom početku vijesti dana. Opštinska izborna komisija proglasila privremene rezultate lokalnih izbora. Izazov sa kojim se lokalni javni emiter radiotelevizije Pljevlje susreo u nedjelju uspješno je realizovan. Od danas skuplje sve vrste goriva, građani negoduju. Za HPV vakcinaciju u Pljevljima ima zainteresovanih, ali ne dovoljno. Održana dvodnevna obuka za pružanje podrške licima sa intelektualnim invaliditetom za ostvarivanje ljudskih prava kroz samozastupanje. Prepoznavanje i proces prijave diskriminacije lica sa invaliditetom iz ugla medija naziv je jednodnevne radionice koju je realizovao NVU Zračak Nade. Košarkaši Pljevalja savladali Lim, Rudar poražen od ekipe Vukovi Zeta. Vrijeme s jutra oblačno sa dužim sunčanim periodima tokom dana. Opštinska izborna komisija proglasila je privremene rezultate lokalnih izbora. 7 mandata dobila je koalicija Idemo ljudi. Za budućnost Pljevalja DF ima 12 mandata, Evropa Sad 4 mandata, Stranka pravde i pomirenja 0 mandata, Koalicija URA SNP 2 mandata i Prava stvar da pobjede Pljevalja 9 mandata. Na izborima održanih u nedelju 23. ovog mjeseca za izbor odbornika Skupštine opštine Pljevalja, komisija na današnjoj sjednici utvrdila je privremene rezultate. Napominjemo da su na izborima učestvovale sljedeće liste i to Nikola Rovčanin, Idemo ljudi, Demokrate, Pokret za Pljevalja, Ujedinjena Crna Gora, Demokratski front za budućnost Pljevalja, Milan Lekić, Evropa sad za Pljevalja, Stranka pravde i pomirenje za buduće generacije, dr. Saša Grbović, dr. Nidal Idriz, Temelj za bolja Pljevalja, Socijalistička narodna partija, URA. Prava stvar da pobjede Pljevalja, Koalicija Demokratska partija socijalista, Bošnjačka stranka, Socijaldemokrate, Socijaldemokratska partija. Kvalifikaciona kvota za izbor odbornika u opštini Pljevalja iznosi 516 glasova. Na osnovu rezultata i lista, znači sljedeće liste dobile su određeni broj glasova i to Nikola Rovčani, Idemo ljudi, Demokrate, Pokret za Pljevalja, Ujedinjena Crna Gora, 3545 glasova. Demokratski front za budućnost Pljevalja, Milan Lekić, 5620. Evropa sad za Pljevalja, 2136. Dr. Saša Grbović, dr. Nidal Idriz, Temelj za bolja Pljevalja, Socijalistička narodna partija, URA, 1176 glasova. I prava stvar da pobjede Pljevalja, Koalicija Demokratska partija socijalista, Bošnjačka stranka, Socijaldemokrate, Socijaldemokratska partija, 4584 glasa. Broj mandata na osnovu rezultata glasanja. Nikola Rovčan, Idemo ljudi, znači 7 mandata. Demokratski front, koalicija 12 mandata. Evropa sad za Pljevalja 4 mandata, Stranka pravde i pomirenja za buduće generacije 0 mandata, dr. Saša Grbović, dr. Nidal Idriz 2 mandata i prava stvar da pobjede Pljevalja, znači 9 mandata. Što se tiče daljeg postupka, znači žalbeni rok za podnošenje prigovora 72 sata od dana izvršne radnje. To znači u srijedu u 20 časova zadnji dan i zadnji čas za podnošenje prijava. Nakon toga, znači, ovdje se podnose prijave na rad biračkih odbora i ove prigovore se podnose Opštinskoj izbornoj komisiji. Dalje, na odluku ili na rješenje Opštinske izborne komisije, prigovor također u roku 72 sata podnosi se Državnoj izbornoj komisiji. A nakon toga, znači, ako Državna izborna komisija odbije ili odbaci predlog, odnosno prigovor, znači, žalba se piše Ustavnom sudu. Dakle, posle odluke Ustavnog suda, znači, rezultati su konačni i Opštinska izborna komisija utvrđuje konačne izbore i prosljeđuje Skupštini opštine Pljevalja na dalji postupak radi konstituisanja Skupštine opštine Pljevalja.
Izazov sa kojim se javni emiter radiotelevizije Pljevlja susreo u nedjelju uspješno je realizovan. Izvještavanje sa lokalnih izbora uvijek je zahtjevno, a ovoga puta smo se potrudili da najnovije informacije prenesemo na više platformi putem televizije, portala, Facebooka i preko YouTube kanala. Uz to uživo smo emitovali emisiju Izborna noć u kojoj smo analizirali rezultate uz uključenja naših reportera iz štabova i opštinske izborne komisije. Naša medijska kuća je u nedjelju, kada su održani lokalni izbori u Pljevljima, na svim platformama izvještavala sa terena iz sata u sat. Ispratili smo otvaranje biračkih mjesta, glasanje nosioca svih 6 lista uz procenat izlaznosti na svakih par sati. Preko društvene mreže Facebook mogli ste da pratite sve ove informacije uz fotografije, ali i video sadržaje. Na programu televizije Pljevlja emitovali smo vanredne vijesti posvećene lokalnim izborima, a tokom cijelog nedjeljnog dana obavještavali smo putem Kajrona o najnovijim informacijama sa lokalnih izbora. Praćenje izbornog dana zaključili smo sa emisijom Izborna noć. U skoro tročasovnom programu na televiziji mogli ste pratiti analizu rezultata očekivanja nosioca lista od izbora kao i očekivanja građana. Također, naši reporteri uživo su se javljali iz svih 6 štabova, a mogli ste čuti i zvanično obraćanje predsjednika opštinske izborne komisije. Uz sve ovo, obezbijedili smo i tabele rezultata izbora, kao i streamovanje emisije na YouTube platformi. Kada se sve sabere, veliki poduhvat za naš mediji koji je na pravi način odgovorio izazovima izbornog dana. U produkciju i realizaciju izbornog dana uložili smo velike napore sa ciljem da građanima Pljevalja omogućimo najsvježije i tačne informacije. Nadamo se da smo u tome i uspjeli. Zaista opravdano prisutni. U Crnoj Gori će od ponoći biti skuplje sve vrste goriva, saopšteno iz Ministarstva kapitalnih investicija. Građani negoduju, ali i strahuju šta će se desiti kada istekne zakonski rok za nižu akcizu na gorivo. Najviše će poskupiti euro dizel i to 9 centi, pa će litar koštati 1 euro i 65 centi. Litar lož ulja koštaće euro 83, što je 7 centi više nego do sada. Biće skuplji benzin i to bezolovni 95, 2 centa i litar će koštati euro 34. Litar bezolovnog 98 poskupit će 1 cent i iznosit će euro 38. Mnogo naših sugrađana koji su kupovali gorivo po skupljim cijenama nisu bili raspoloženi za razgovor, ali bilo je i onih koji se nisu okrenuli od objektiva naše kamere. Opet cijena goriva ide gore. Šta mi? Pa stalno ide gore i dolje. Šta ćemo, mi moramo sipati pa. A šta će se desiti ako u narednom periodu gorivo ode na 2 eura kako bi trebalo ukoliko se vrati ponovo akciza na... A ne bi trebalo da ode, bogom, ali ako ode, šta ćemo mi? Koja je vaša mjesečna potrošnja, otprilike? A moja mjesečna potrošnja je na 34 litara. Koliko je to u novcu? 10. Pa ne znam, ja ovako sipam 34 eura, pa... Dokad traje? Pa dokad traje, pa posle ponovo i tako, šta će, to ti je to. Pa ću ja gorivo skupo, skupo, vozit ćemo kad treba, kad ne treba, šta ćemo. Otprilike na mjesečnom nivou koliko date za gorivo? A Bogu mi, najmanje je 40 eura, pa više. Kako to utiče na budžete naših građana? Pa Bogu mi, utiče je itekako. Ali bez auta se ne može. Pa ne može, pa hvala Bogu, pa navika je čudo i sve će ovo proći, kriza će proći, sve će biti bolje i tako dalje, jel tako? Tako je. Mnogi od njih negoduju, ali i strahuju šta će se desiti kada istekne zakonski rok za nižu akcizu na gorivo. Naredni obračun obavlja se 7. novembra, a eventualno izmijenjene cijene naftnih derivata važit će od 8. novembra 2022. godine, naveli su iz Ministarstva kapitalnih investicija. Za HPV vakcinaciju u Pljevljima ima zainteresovanih, ali ne dovoljno, kaže epidemiološkinja doktorka Biljana Čarkilović. Vakcinacija jednom od najbezbednijih vakcina počela je od 26. septembra. Zakazuje se kod pedijatra ili pozivom na broj telefona. Vakcina se prima u 3 doze. Preporučuje se da prvu dozu prime djevojčice uzrasta od 9 do 14 godina, drugu nakon 2 mjeseca i treću nakon 6 mjeseci.
Od 2006. godine, kada je prvi put uvedena HPV vakcinacija, preko 100 miliona osoba je vakcinisano sa više od 270 miliona doza HPV vakcine širom svijeta. Trenutno se nalazi u redovnom kalendaru vakcinacije u više od 100 država. HPV vakcinacija bitna je za sve. Mm-hmm. Znači, možemo da je najavimo kao vakcinu koja deluje protiv karcinoma grlića materice i još 5 karcinoma, znači, koje ona može da spreči. Važna je za roditelje dece koja su predviđena za vakcinaciju, znači roditelji deca koja su napunila 9 godina, odnosno 2013. godište, i bitna je naravno i za sve one roditelje koji žele da vakcinišu svoju decu, a nisu u ovoj ciljnoj grupi od 2013. godine. Potrebno je zakazati pozivom na broj telefona koji vidite na ekranu u periodu od 13 do 15 časova ili kod izabranog pedijatra. Nacionalno koordinacijalno telo za vakcinacije je odredilo uzrast od 9 godina zato što se u tom periodu, u tom uzrastu radi redovni sistematski pregled posle koga se, znači, deci preko izabranog pedijatra preporuči vakcina. Vakcina, znači, nije u obaveznom kalendaru, ali se snažno preporučuje da se deca vakcinišu, prvenstveno devojčice. Vakcina je izuzetno bezbedna, izuzetno delotvorna i na sve izuzetno skupa za naše uslove. Zato se tek sad i uvodi. Kakvog ste vi mišljenja, da li ovo treba dalje da ostane na dobrovoljnoj osnovi, da sami roditelji razmišljaju da li njihovo dijete treba da primi ovu vakcinu i da se zapravo o tome informišu, ili nekako statistiku možemo da preduprijedimo tako što ćemo uvesti obaveznu ovu vrstu vakcinacije? Pa vakcina jeste u programu vakcinacije, kažem, snažno se preporučuje, za sad nije obavezna, ali koji to roditelj neće svoje dete, odnosno svoju devojčicu za početak, vakcinisati i zaštititi protiv karcinoma. Mi, nažalost, imamo jako poražavajuće brojke. Znači, prvi smo u Evropi i po broju, odnosno po učestalosti karcinoma grlića materice i po smrtnosti od karcinoma grlića materice. Mi možemo da kažemo neku statistiku, znači, gotovo svake nedelje se dve žene razbole od karcinoma, odnosno otkrije im se, jer sami karcinomi su dugotrajna bolest i nisu preko noći ne nastaju. Znači, a upravo, kažem, vakcina ova sad, HPV, može to da spreči. Naravno, uz skrining, znači 9 od 10 slučajeva karcinoma grlića materice mogu da budu sprečeni HPV vakcinom. Posle primljene vakcine mogu se javiti uobičajene neželjene reakcije kao što su bol, otok, crvenilo na mjestu davanja vakcine. Od 1 do 3 dana posle primljene vakcine može se javiti glavobolja, malaksalost, eventualno temperatura. Da je uzrast od 9 godina do 14, najdelotvornija je u tvom uzrastu i daje se u 2 doze sa razmakom od 6 mjeseci. Mogu se davati naravno i kasnije, posle 14. 15. godine, ali je ta delotvornost dosta manja i moraju se dati 3 doze da bismo postigli efekat. U toku je vakcinacija protiv sezonskog gripa, čija je efikasnost manja nego kod HPV, zato se i prima svake godine, ali sprječava hospitalizaciju i teške oblike bolesti. Za omikron soj, kako kaže Čarkilović, očekuju novi kontingent vakcina. Objavljen je konkurs za upis na doktorske studije Univerziteta Crne Gore za studijsku 2022-2023. godinu. Prijava sa odgovarajućim dokazima se podnosi organizacionim jedinicama Univerziteta Crne Gore zaključno sa 28. oktobrom 2022. godine do 14 časova. Za studijski program održivi razvoj prijave se podnose u prostorijama rektorata Univerziteta Crne Gore. Upis kandidata će se obaviti do 4. novembra, a početak nastave je 7. novembra 2022. godine. Za oko 94.000 đaka u crnogorskim osnovnim i srednjim školama u petak se završava prvi klasifikacioni period, a nastava počinje opet u srijedu 2. novembra. Dva dana pauze nakon prvog tromjesečja predviđena su kao i prethodnih godina, školskim kalendarom koji je usvojilo Ministarstvo prosvjete. Nastavna godina počela je sa par dana zakašnjenja u odnosu na prvobitno predviđeni datum, odnosno u ponedjeljak 5. septembra. Prema školskom kalendaru bit će završena 13. juna 2023. godine. Časove u drugom klasifikacionom periodu djeca će pohađati sve do 30. decembra, nakon čega slijedi zimski raspust sve do ponedjeljka 23. januara.
U organizaciji NVU Zračak Nade održana je dvodnevna obuka za pružanje podrške licima sa intelektualnim invaliditetom za ostvarivanje ljudskih prava kroz samozastupanje. U okviru projekta za ravnopravnost djece sa smetnjama u razvoju lica sa intelektualnim invaliditetom bez diskriminacije koji realizuje nevladino udruženje Zračak Nade, a koji je podržalo Ministarstvo za ljudska i manjinska prava Crne Gore, održana je dvodnevna obuka za pružanje podrška licima sa intelektualnim invaliditetom za ostvarivanje ljudskih prava kroz samozastupanje. Više detalja o samom projektu saznali smo od Lejle Kalajđije. U toku je realizacija dvodnevne obuke, obuka za pružanje podrške licima sa intelektualnim invaliditetom. Ova obuka namijenjena je stručnim radnicima i akreditovana je kod Zavoda za socijalnu i dječju zaštitu Crne Gore. Obuka se realizuje u okviru projekta za ravnopravnost djece sa smetnjama u razvoju i lica sa intelektualnim invaliditetom bez diskriminacije. Projekat je podržalo Ministarstvo za ljudska i manjinska prava Crne Gore. Ova obuka je nešto što je proisteklo iz jedne jako lijepe aktivnosti koja je također organizovana kroz ovaj projekat, a to jeste klub za samozastupanje u okviru koga su se organizovale radionice na kojima su prisustvovale osobe sa invaliditetom, sa intelektualnim invaliditetom i na tim radionicama su se osnaživali i osposobljavali za samozastupanje. Trener na obuci bila je Svetlana Dujović, direktorica dnevnog centra. U toku je dvodnevna obuka za obuku stručnih radnika za pružanje podrške za samozastupanje osobama sa intelektualnim invaliditetom. Ova obuka je akreditovana kod Zavoda za socijalnu i dječju zaštitu i jako je značajna za podizanje kompetencija stručnih radnika koji rade u socijalnoj i dječjoj zaštiti, tako da su na obuci prisutni i predstavnici Centra za socijalni rad, dnevnog centra Zračka Nade i drugi stručni radnici. Na ovoj dvodnevnoj obuci steći će znanja i kompetencije da pruže podršku razvijanju samopouzdanja, komunikacije osoba sa intelektualnim invaliditetom. Inače se pokret za samozastupanje razvio u Švedskoj 60. godina prošlog vijeka i posle toga se proširio i na Evropu i na čitav svijet, a u Crnoj Gori je tek negdje u početnoj fazi. Samozastupanje je jako važno da mi ne govorimo u ime osoba sa intelektualnim invaliditetom, nego da se oni obuče da govore u svoje ime, tako da idu na sastanke, da prenose i predstavnicima vlasti svoje mišljenje, svoje viđenje, da poslodavcima prenesu svoja znanja i iskustva, da steknu pravo na rad, znači da ostvare svoja ljudska prava. Glavni cilj projekta je smanjenje diskriminacije prema djeci i mladima sa smetnjama u razvoju i osobama sa intelektualnim invaliditetom, uspostavljanjem adekvatne podrške za samostalno uključivanje u društveni i politički život zajednice. Prepoznavanje i proces prijave diskriminacije lica sa invaliditetom iz ugla medija naziv je jednodnevne radionice koju je realizovao NVU Zračak Nade. Jednodnevna obuka za medije o prepoznavanju i procesu prijave diskriminacije lica sa invaliditetom održana je u hotelu Gold u organizaciji nevladinog udruženja Zračak Nade. Više o samom projektu saznali smo od Sanele Žige. Ja vam se prvo na početku zahvaljujem što ste došli danas da ispratite našu ovu jako važnu aktivnost koja se realizuje u sklopu projekta za ravnopravnost djece sa smetnjama u razvoju i lica sa intelektualnim invaliditetom. Projekat je podržan od strane Ministarstva za ljudska i manjinska prava Crne Gore i realizuje se već 10 mjeseci. Ušli smo u završni mjesec realizacije projekta. Jako nam je važno da je ovaj projekat, da smo dobili podršku za njega, jer je projekat fokusiran na djecu sa smetnjama u razvoju i na jednu jako marginalizovanu ciljnu grupu, a to su lica sa intelektualnim invaliditetom. Mi kroz ovaj projekat imamo dosta aktivnosti koje su usmjerene na sama lica sa intelektualnim invaliditetom, a današnji povod našega skupa i susreta je u stvari jednodnevna obuka za predstavnike medija koja je na temu procesa prijave i prepoznavanja diskriminacije nad licima sa invaliditetom. Juče, odnosno 24. oktobra, smo imali jednodnevnu obuku za predstavnike lokalne samouprave na istu temu procesa prijave i prepoznavanja diskriminacije nad licima sa intelektualnim invaliditetom. Predavač na ovoj obuci bila je Milena Krsmanović.
Današnje predavanje je vrlo konstruktivno predavanje, naravno sa učesnicima koji dosta toga znaju o pravima, interesima osoba sa invaliditetom, najprije djece sa smetnjama u razvoju i odraslih sa intelektualnim i mentalnim smetnjama. Prema tome mi imamo vrlo raznoliku grupu predstavnika organa javne vlasti, lokalne samouprave, ali i medija, što me izuzetno raduje zato što su mediji vrlo važna karika u sistemu i mogu reći četvrta grana vlasti koja kroz različite procese doprinosi osnaživanju osoba sa invaliditetom, najprije kroz izvještavanje, kroz adekvatno izvještavanje u pristupačnim formatima i formama, a dalje kroz izbor tema i kroz pristup na koji izvještavaju osobama sa invaliditetom. Taj, naravno, pristup nikako ne smije biti zasnovan na milosrđu, sažaljenju ili nekom herojstvu, hvaljenju osoba sa invaliditetom zbog postignutih rezultata nekih uobičajenih i svakodnevnog života, već mora biti objektivan, mora biti osviješćen, zasnovan na činjenicama i kroz jednu perspektivu istraživačkog novinarstva da se i onim donosiocima odluka ukaže na probleme, na ono što tišti osobe sa invaliditetom i naravno da ravnopravno učestvuju u predlaganju rješenja. Partner na ovom projektu je Udruženje roditelja djece i omladine sa teškoćama u razvoju, a trajanje projekta bilo je od 1. januara do 31. oktobra. Sumirajući utiske i rezultate održanih lokalnih izbora, ponosna sam na pravo lice Pljevljaka, ljude velikog srca i gospodstvenog ponašanja. Zahvala na svakom glasu koji je osudio podjele, profesionalni patriotizam i partijski elitizam. Poučena negativnim dešavanjima nakon parlamentarnih izbora 2020. godine, gdje su Pljevljaci poslužili kao marioneta za potkusurivanje na nacionalnoj osnovi, sačekala sam da prođu kritični dani kako bih javno podijelila sa vama radost i zahvalnost, posebno sa onim građanima koji su ukazali povjerenje koaliciji Idemo ljudi. Navodi se između ostalog u saopštenju Vele Mičković, predsjednice opštinskog odbora Ujedinjene Crne Gore, kandidatkinje za odbornicu koalicije Idemo ljudi. Kompletno saopštenje možete pročitati na našem portalu tvpljevlja.me. Prelazimo na sportske aktualnosti. Sutra su na rasporedu utakmice četvrtfinala fudbalskog kupa Crne Gore. Pljeveljski Rudar dočekat će aktualnog šampiona ekipu Sutjeske. Utakmica koja će odlučiti ko će u polufinale odigraće se na stadionu pod Golubinjom od 14 časova. U ostalim duelima ove runde takmičenja sastaće se Arsenal i Jedinstvo, Dečić i Podgorica i Iskra i Mornar. Košarkaška sezona u prvoj B ligi počela je, a košarkaški klubovi iz našeg grada Pljevlja i Rudar bili su polovični u prvom kolu. Pljevlja su savladala Lim rezultatom 62-66, dok je Rudar poražen od ekipe Vukovi Zeta rezultatom 86-66. Sezona za košarkaške klubove iz našeg grada je startovala. U podmlađenim sastavima Pljevlja i Rudar ušli su u novu sezonu u prvu B mušku košarkašku ligu Crne Gore. Ove sezone Liga će brojati 13 timova, a samo prvoplasirana ekipa izborit će plasman u A ligu. U veoma zanimljivoj utakmici u Beranama između Lima i Pljevalja trijumf su upisali gosti. Izjednačen meč od početka, igralo se na manji broj poena, a više znanja i sreće u završnici imali su Pljevljaci, koji su na kraju odnijeli pobjedu rezultatom 62-66. Poenterski su se istakli Amerikanac Han Komp sa 19, Janko Jelovac sa 16 i Đogazović sa 12 poena. Košarkaši Rudara igrali su u prvom kolu protiv ekipe Vukovi Zeta i doživljeli ubjedljiv poraz. Rezultatski priključak Rudar je držao do sredine druge četvrtine, kada su domaći igrači podigli tempo igre i napravili dvocifrenu prednost. Do kraja meča ta se prednost uvećavala da bi Rudar na kraju doživio i ubjedljiv poraz rezultatom 86-66. Za Rudar efikasniji od ostalih bili su Marković sa 25 i Đaković sa 17 poena. Sezona će biti duga, a vidjet ćemo kako će se u njoj snaći mladi pljevaljski košarkaši.
Vrijeme sutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano. Na sjeveru ujutro po kotlinama magla ili niska oblačnost, tokom dana duži sunčani periodi. Vjetar uglavnom slab do umjeren sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 3 do 14, najviša dnevna od 16 do 26 stepeni. Za kraj još jednom najvažnije vijesti dana. Opštinska izborna komisija proglasila privremene rezultate lokalnih izbora. Izazov sa kojim se lokalni javni emiter radiotelevizije Pljevlje susreo u nedjelju uspješno je realizovan. Od danas skuplje sve vrste goriva, građani negoduju. Za HPV vakcinaciju u Pljevljima ima zainteresovanih, ali nedovoljno. Održana dvodnevna obuka za pružanje podrške licima sa intelektualnim invaliditetom za ostvarivanje ljudskih prava kroz samozastupanje. Prepoznavanje i proces prijave diskriminacije lica sa invaliditetom iz ugla medija naziv je jednodnevne radionice koju je realizovao NVU Zračak Nade. Košarkaši Pljevelja savladali Lim, Rudar poražen od ekipe Vukovi Zeta. Vrijeme sutra oblačno sa dužim sunčanim periodima tokom dana. Uvaženi gledaoci, pratili ste Pljevejsku hroniku. Hvala na pažnji i povjerenju. Do gledanja.